Na svečanosti koja je upriličena povodom otvaranja rekonstruisanog Bočevog stadiona u Kruševcu, između ostalog, pobednicima okružnih liga Rasinskog okruga dodeljeni su pehari. Takođe, ovom prilikom svim klubovima okružne lige uručena je i vredna sportska oprema, donacija Fudbalskog saveza Srbije. Među dobitnicima je i fudbalski klub Kopaonik iz Brusa. Fudbalski klub Kopaonik je plasmanom iz okruga B, Rasinskog okruga, u okrug A, dobio jedno priznanje u vidu pehara i nagrađeni su svi prvaci u Rasinskom okrugu od okružne lige A, okružne lige B, gde smo mi, i nižih liga. Znači, svi su imali čast da prisustuju i da budu na toj dodeli. Dodelili su nam opremu, komplet garnituru dresova, štucne, šorceva i pet fudbalskih lopta, i to vrlo kvalitetnih, puminih. I lopti i opreme su u puminom izdanju, što je jedno za nas veliko ohrabrenje, da neko brine na nas, da neko misli, a pre svega to mislim na Fudbalski savez Rasinskog okruga na čelu sa predsjednikom Vladanom Gašićem i svakako i Fudbalski savez Srbije na čelu sa Slavišom Kukezom. Priznanja su, kaže predsjednik Fudbalskog kluba Kopaonik Dragan Vidojević, motivacija za dalji rad i postizanje dobrih rezultata. Hvala Savezu što se setio da nas pozove, da nam svečano luči na otvaranju stadiona Borca iz Bivolje tu jednu lepu nagradu i satisfakciju za ukupan naš rad fudbalskog kluba, koji nije ni malo bio lak u prethodnih dve sezone. Naime, građani Brusa znaju da je fudbalski klub Kopaonik bio ugašen i da tom prilikom su bivši fudbaleri i oni pravi zaljubljenici u naš fudbalski klub pritrčali, da kažem, svesredno da nam pomognu kako finansijski, tako i u vidu organizacije kluba. Zahvalio bih se i svim ostalim igračima koji su igrali bez novca, uz neki sendvič, eto tako. I zahvalio bih se i svim ljubiteljima fudbala koji su nesebično pomagali u ovom teškom vremenu koji je klub pretrpeo. Svečanost u Kruševcu bila je prilika da se sa čelnicima Fudbalskog saveza Srbije i Rasinskog okruga, kao i sa proslavljenim fudbalskim asovima, razgovara o planovima za pomoć fudbalu u Brusu. Bilo mi je izuzetno drago što su oni u razgovoru izražili želju da dođu u naš malo mesto, da će svesrdačno da i dalje pomažu, a ta pomoć će biti dogovorena na licu mesta ovde njihovim dolaskom. Savo Milošević, Deki Stanković su takođe obećali da će ovde doći da pomognu našem klubu, u vidu takođe sportske opreme i svega što nam bude trebalo, čak i finansijski su obećali, ali o tom potom kad budu došli ovde, to će biti za našu decu vrlo interesantno i mislim da će to biti jedan veliki korak da se deci dalje bave sportom, što je naš prioritet. Na kraju da podsjetimo, kao prvoplasirani u drugoj ligi Rasinskog okruga, fudbalski klub Kopaonik će se naredne sezone takmičiti u višem rangu u prvoj okružnoj ligi.